Thank you.
je bre prvo? Yeah.
Prva četvrtina. 19-9 za promašaj. Samo zicer, bre!
Srbici! Thank you.
Ej, jebem ti. Uzmi, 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 bravo, uzmi, uzmi. To. Idi nazad, idi nazad. To. Tako je. Nek mu se nađe neko bre kad prenosi loptu bre, može sam da prenese bre. 8 sekundi. Drži svog, drži svog! Čvrši u odbrani. Tu stani, tako je. Hvataj. Bravo. Čvršće, čvršće u odbrani. Tako je. Polovreme. 37, 26.
Stop!
Sa... Ajmo šut. Tako je. Tako je. Jeste, jeste, bonus, bonus, bonus. Ajmo, dobro je, ajmo. Bravo. Koraci. Bili koraci. Thank you.
Hvataj! Shoot.
Pavlović. Još jedna pobjeda, majstori.